Profesionalno pozorište u Kruševcu zvanično je osnovano 1946. godine pod nazivom Narodno pozorište Kruševac. U okviru Dana Kruševačkog pozorišta, kako ova ustanova u kulturi danas nosi naziv, 29. marta 2022. od 18 sati je održana promocija knjige Nebojše Bradića Put do pozorišta. Veliko je zadovoljstvo da ovaj dan budemo, da ovom danu budemo okruženi tako divnim ljudima, ljudima koji su zadužili Kruševac i naravno čitavu Srbiju što se umetnosti pozorišta tiče. Svakako da je jedan od najzaslužnijih za ovoliki ovakav razvoj pozorišta gospodin Nebojša Bradić. Tako da je nekako bilo i logično da i njega ugostimo sa njegovom novom knjigom Put do pozorišta, koja je sublimat onoga što je on u svojoj dugogodišnjoj višedecenijskoj karijeri doživo, proživo i uradio, baveći se raznim poslovima koji se tiču pozorišta i umetnosti, od pisca, dramaturga, reditelja, direktora, umetničkog direktora, ministra. Mnogo toga je radio u pozorištu i oko pozorišta, kažem, i to je radio uvek na jedan izvanredan način. Tako da je ova njegova knjiga predstavlja baš jedan udžbenik o tome kako treba živeti pozorište. Kontinuitet pozorišnog rada u Kruševcu ubedljivo traje. Ono ima svoje uspone, uspehe i kreativne ljude koji ga čine, ali s druge strane ima publiku koja omogućava da se ono događa. Na današnji dan je pozorište na svoj način pokrenuto i to je bio težak period, to su bile godine posle rata, depresije, krize, siromaštvo, mnogi problemi sa kojima je tek trebalo da se mlada država suoči. Danas su stvari drugačije, ali problema uvek ima i pozorište tu da pruži svoje odgovore i da ponudi moguće puteve za izlazak. Komisija za dodelu godišnjih nagrada i priznanja Kruševačkog pozorišta u sastavu Pavle Panin, predsjednik Upravnog odbora Kruševačkog pozorišta, Momir Dragišević, član Gradskog veća grada Kruševca i Branislav Nedić, direktor Kruševačkog pozorišta, donela je odluku o dodeli godišnjih nagrada. Nagrada za izuzetna glumačka ostvarenja u 2021. dodeljena je ansamblu predstave Za sada je sve okej. Nagrada za izuzetne radne rezultate u 2021. dodeljena je Stjepanu Krušelju, majstru tona, i Igoru Stanojeviću, dekorateru. Nagrada Bora Mihajlović za doprinos pozorišnom životu Kruševca i Srbije u 2021. dodeljena je rediteljki predstave Snežani Trišić. I ovaj put se ispostavlja da je Kruševačko pozorište oaza, oaza umetnosti, stvaralaštva, promišljanja i da je ovo ansambl koji je spreman na raznorazne zadatke, veoma posvećen, moram da napomenem, i ja zaista imam onako vrlo, osjećam ovu kuću kao svoju kuću i jako mi je dobro kada ovde radim. Ovo je jedan kvalitetan proces, kvalitetan rad, posvećenost ne samo glumaca, već svih zaposlenih i na sceni i za scene, i to je uvek za reditelja veliko, daje veliko nadahnuće i krila. Dugogodišnja saradnja i višestruko nagrađivana predstava Za sada je sve okej, nastala pod otežavajućim okolnostima, u uslovima pandemije, dokazu predanog rada i požrtvovanosti u pozorištu, umetnosti i kulturi, rediteljke Snežane Trišić, ali i ostatka tima koji je bio uključen u rad na predstavi. Inače, predstava Izbiračica 42, autorski projekat Vladimira Popadića, rađen po motivima Izbiračice Koste Trifunovića, bit će izvedena i ovog vikenda, u subotu 2. aprila od 20 sati. Kruševačku publiku polovinom narednog meseca očekuje festival Milini dani, u okviru koga će biti premijerno izvedena predstava Čudo u Šarganu po tekstu Ljubomira Simovića, a u režiji Nebojše Bradića.